veče, poštovani gledalci, pratite prvi dnevnik gradske radiotelevizije. Na početku vesti u znaku kojih protiče dan. Odložena sjednica Skupštine glavnog grada jer još nema dogovora sadašnjih i bivših odbornika pokreta Evropa Sad. Šef kluba PES-a Vasilije Čarapić za gradsku kazao da je vlast ipak stabilna, opoziciji problematično današnje odlaganje. Nezakoniti izbor vršioca dužnosti direktora uprave policije neće dobiti epilog na sudu, kazala za gradsku emisiju Referat izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. Otkriva da su i Savjeta za borbu protiv korupcije, čiji je bila član, nestajala dokumenta. Petina građana Crne Gore ne vjeruje da se glasovi na izborima pošteno broje, dok svaki drugi građanin vjeruje da su birači ucijenjeni kako da glasaju, pokazalo istraživanje Centra za monitoring i istraživanje. Glavni grad na terenu uspješno primjenjuje principe održivog razvoja. Važno je da su pojedinci svjesni značaja zaštite životne sredine, saopšteno gradskoj. Sjednica Skupštine glavnog grada danas nije održana jer po drugi put nije bilo kvoruma za njeno održavanje. Za danas je bio najavljen nastavak pregovora sadašnjih i bivših odbornika pokreta Evropa Sad. Ispred Skupštine glavnog grada nalazi se naša Bojana Dabović. Bojana, da li imaš informacija o nastavku pregovora? Pa prije svega dobroveče Nikola tebi i dobroveče svim gledaocima gradske radiotelevizije. Tako je, nalazimo se ispred Skupštine glavnog grada i iako jeste bio za večeras najavljen nastavak pregovora između bivših i sadašnjih odbornika pokreta Evropa Sad, do tog sastanka ipak još uvijek nije došlo. Prema informacijama sa kojima mi raspolažemo, a koje smo dobili iz pokreta Evropa Sad, razlog zbog kojeg do sastanka nije došlo jeste što dosadašnji članovi pokreta Evropa Sad još uvijek nisu dostavili pisane prijedloge njihovih zahtjeva, a ono što također znamo kao informaciju iz pokreta Evropa Sad jeste da oni insistiraju na pisanim prijedlozima zahtjeva svojih dojučerašnjih kolega zato što smatraju da svaki drugačiji vid komunikacije predstavlja politikanstvo. U ovom trenutku ne znamo kada će se nastaviti pregovori i to su informacije sa kojima do ovog trenutka raspolažemo. Toliko od ekipe sa terena. Studio. Hvala ti puno, Bojana, na ovom uključenju. To je bila naša koleginica Bojana Dabović. A da je vlast u glavnom gradu ipak stabilna, saopštio je za gradsku šef odborničkog kluba pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić. Kako navodi, do nestabilnosti može doći jedino kada bi se posebni klub ili bilo koji iz većine odlučio da vlast ruši sa DPS-om. Odlaganje sjednice ima za cilj opstrukciju gradskog parlamenta, poručuje Čarapić. Iako smo svjedoci da se u posljednje vrijeme spekuliše o nestabilnosti vlasti u glavnom gradu, poslanik pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić za gradsku kaže da je vlast stabilna i da je riječ o manipulaciji koja ima za cilj da dezinformiše građane. Ona je nestabilna onda kada posebni klub ili bilo koji iz parlamentarne većine odluči da ruši tu vlast sa DPS-om. Nemamo te, bar deklarativno, takve navode, tako da možemo da tvrdimo da trenutno se ona ne može srušiti. U tom kontekstu možemo da kažemo da je stabilna. A da li će neko da opstruira rad te gradske vlasti, kao što sad imamo situaciju, to je moguće, ali mislim da se ona ne može srušiti osim ako neko ne napravi potez da to radi sa DPS-om. Čarapić ističe da se ne može odlagati sjednica lokalnog parlamenta, a u isto vrijeme pričati da postoji podrška lokalnoj vlasti. Kako dodaje, odlaganje Skupštine predstavlja opstrukciju rada gradske uprave, a pregovori će sa bivšim odbornicima PES-a nastaviti, ističe, tek kada dobiju pismeni zahtjev. Mislimo da ako neko želi da se dogovori, da ako neko želi da bude dio parlamentarne većine, da će pisani predlog jer je to osnova za sve dobre pregovore, a sve drugo ja mislim da vodi ka nekoj obstrukciji vlasti ili rušenju gradske vlasti koja se, ponavljam, može desiti samo u saradnji sa DPS-om. Dakle, imamo ili mogućnost da dobijemo pisanu ponudu ili da se vlast ruši sa DPS-om, to su dvije jedine opcije koje su trenutno validne. Čarapić je poručio da će i u narednom periodu raditi na unapređenju rada glavnog grada. A opozicioni DPS problematizovao je odlaganje sjednice Skupštine glavnog grada, jer, kako tvrde, posebni klub u kojem je pet bivših odbornika pokreta Evropa Sad zvanično nije formiran.
Zahtjev za odlaganje sjednice Skupštine glavnog grada podržala je većina šefova klubova odbornika, saopštio je potpredsjednik Skupštine glavnog grada Branko Vuković. Ipak iz DPS-a tvrde da se oni na kolegijumu sa predsjednicom Skupštine glavnog grada Jelenom Borovinić-Bojović nijesu izjašnjavali oko zahtjeva za odlaganje sjednice, jer smatraju da posebni klub odbornika zvanično nije ni formiran. Potpuno i nejasno na koji način oni mogu kolegijumu Skupštine glavnog grada i generalno Skupštini glavnog grada da pošalju bilo koju inicijativu ako mi na samoj sjednici Skupštine nismo konstatovali postojanje novog kluba odbornika. Tako da s tim u vezi smatramo da na takve zahtjeve ne možemo se ni izjasniti ni za ni protiv. U ovom trenutku Demokratska partija socijalista nema nikakve razgovore u vezi davanja kvoruma niti jednoj niti drugoj struji unutar pokreta Evropa Sad. Klikovac je ponovio ranije iznijeti stav da su izbori jedini način izlaska iz, kako ocjenjuje, političke krize u glavnom gradu. Ne može se sa sigurnošću reći ko kontroliše bezbjednostni sektor, pa se iz tog razloga ne može kazati ni koliko su građani Crne Gore bezbjedni, kazala izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. Ona u emisiji Referat gradske televizije otkrila da su dokumente iz arhiva Savjeta za borbu protiv korupcije, čiji je bila član, nestajala, te da je to jedan od razloga njenog izlaska iz tog tijela. Imenovanjem vršioca dužnosti direktora policije jasno je prekršen zakon, tvrdi Vanja Ćalović-Marković, izvršna direktorica Mansa, ali će, kako ističe, biti problem da se to potvrdi na sudu. Zato što ne postoje jasni mehanizmi koji bi to obezbijedili. Čini mi se da ona najava demokrata da će ići na upravni sud i da će podnijeti tužbu protiv odluke vlade nema baš puno smisla, jer ni u praksi Crne Gore, ni u praksi drugih država tako nešto nije zabilježeno. Zakon takvu vrstu mogućnosti ne daje ni ministru, a ni ministarstvu, već bi eventualno mogao da da nekom kandidatu. Svakome je, kako kaže, jasno da je na sceni politička borba za prevlast u sektoru bezbjednosti. Tome u prilog dodaje ide i činjenica da javnost ne zna koji su tačno rezultati preporučili Aleksandra Radovića za tu funkciju, kao ni kakvi su njegovi planovi rada, već se sve svelo, kako ističe, na to ko je čiji kandidat. Zašto demokrate s jedne strane, a PES sa druge strane žele da kontrolišu policiju? Da li žele da kontrolišu policiju za to da bi očistili od nekih prethodnih kadrova ili tu neko želi da kontroliše policiju da bi spriječio da se određene stvari rade i dešavaju? To je ono što ćemo vidjeti vrlo brzo u narednom periodu, ukoliko bude ili ne bude rezultata aktualnog VD-a. Nije, kako ističe, bila zadovoljna radom Savjeta za sprečavanje korupcije, čiji je bila član, jer kaže nije imala podršku izvršne vlasti. Tvrdi da ni u aferi stanovi nijesu objavljeni svi podaci. Znate zašto nisu objavljeni? Pa zato što su i uzimani iz moje arhive. Ja sam to primijetila, tada sam i prestala suštinski da izlazim u javnost u ime Savjeta. Uzimani su iz arhive Savjeta da bi se vidjelo ko od tih ljudi je imenovan recimo po Ministarstvu odbrane i slično u periodu, na primjer, tih prethodnih vlada. Nestajali su iz arhive Savjeta za borbu protiv korupcije. Onda na moje insistiranje su se oni pronalazili jer sam ja imala svoju evidenciju i tako sam to mogla da pratim. Zaključuje da nije bilo političke volje da se slučajevi koje je pokretala kao članica Savjeta dovedu do kraja, a strahuje da ta volja ne postoji ni danas. Odbornici Skupštine opštine Budva skratili su sebi mandat samo godinu i pol nakon posljednjih izbora na kojima je nekadašnji Demokratski front, predvođen sada pritvorenim predsjednikom Milom Božovićem, osvojio apsolutnu većinu. Za skraćenje mandata, osim podnosioca inicijative, koalicije okupljene oko DPS-a, glasali su i odbornici SDP-a, Demokrata, URE, kluba Budva naš grad. Uoči glasanja sjednicu su napustili odbornici kluba Za budućnost Budve, Nove srpske demokratije i Pokreta za promjene i SMP-a. Datum novih izbora u Budvi odredit će predsjednik države Jakov Milatović. A nacionalnim planom Ministarstva rada i socijalnog staranja predviđeno je otvaranje kriznog centra za žrtve seksualnog nasilja u skladu sa preporukama Istanbulske konvencije, istakla je na sjednici Skupštinskog odbora za rodnu ravnopravnost resorna ministarka Neida Nišić. Jedna od osnovnih mjera mora biti uspostavljanje servisa za žrtve ugovorenih brakova, istaknuto je na odboru. Potrebno je oformiti krizni centar na nivou države, ali u skladu sa standardima Evropske unije mi moramo imati čak 3 takva centra, kazala je ministarka rada i socijalnog staranja Neida Nišić.
Poseban akcenat se stavlja na osnaživanje žena i djevojčica sa iskustvom nasilja, sa osvrtom na žene, sa invaliditetom, pripadnice LGBT populacije, odnosno žena i osoba drugačijih rodnih identiteta, Romkinja i Egipćanki i žena koja žive u ruralnim područjima. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova su kazali da je posebna pažnja usmjerena na zaštitu žrtava nasilja, ukazujući da trenutno stanje u MUP-u nije na zadovoljavajućem nivou. Intencija je dakle da se dobrobit žrtve stavi u fokus djelovanja i da se kroz represivno djelovanje prema učiniocima krivičnih djela i prekršaja iz ove oblasti pošalje jasna poruka da je podrška institucija usmjerena na žrtve, a ne na učinioce krivičnih djela. Iz Ministarstva pravde napominju da posebnu pažnju posvećuju unapređenju krivičnog zakonodavstva kako bi se zaokružio sistem zaštite žrtava nasilja u porodici i nad ženama. Ono što ja ovdje eksplicitno želim da naglasim, recimo reda veličine, ranije osnovni oblik ovog krivičnog djela bile zaprećena novčana kazna i kazna zatvora do 2 godine. Znači sad je od 6 mjeseci do 5 godina. Nadalje, ako je korišćeno oružje, opasno oruđe ili drugo sredstvo, podobno da se dijelo teško povrijedi ili zdravlje teško naruši, ili je dijelo izvršeno u prisustvu djeteta, ranije je bilo od 3 mjeseca do 3 godine. Sad je od 1 do 5 godina. To je vrlo jaka penologija. Zatim, ukoliko učinjeno prema djetetu, to je stav 5, od 1 do 8 godina, i pazite, posljednji stav koji je kvalifikovan teškom posljedicom, odnosno nastupanje smrti, zaprećena je kazna od 5 do 15 godina. To je kazna koja je identična kazni za krivičnog djela ubistva. Kada je riječ o krivičnim postupcima, u prethodnoj godini najduži je trajao 2 godine, dok je najkraći bio okončan u 1 danu, naveli su iz Centra za ženska prava. Dodatni problem predstavlja i to što naša zemlja nema jedinstveni registar o broju slučajeva porodičnog nasilja. Ključno pitanje je da li je žena u crnogorskom društvu zaista sigurna. Ja kao roditelj i kao supruga i kao kćerka odgovorno tvrdim da nismo. Preventivno djelovanje cjelokupnog sistema je neophodno kako nasilje ne bi dovodilo do smrtnih slučajeva. Zaključak je sa sjednice Odbora za rodnu ravnopravnost. Ponovo gradske teme. Građani mjesne zajednice 13. jul imaju veliki problem sa nedostatkom parking mjesta, kazao je za gradsku VD sekretar ove mjesne zajednice Marko Đurović. On je od gradske uprave zatražio da akcije za ljepše lice Podgorice obuhvati zgrade i u tom dijelu grada. Iako je nedavno izgrađen parking za 50 vozila, to nije dovoljno da se riješi problem parkiranja u mjesnoj zajednici 13. jul, istakao je predstavnik mještana tog dijela grada Marko Đurović u emisiji Lice Podgorice. Pretrpa se kvart, sami se pretrpa, ljudi se parkiraju na zelene površine, što ne bi trebali da rade. Da. Ulicom jedva prolazite kroz naš kvart. Da, izuzetno prometno sam učenica. Onaj dio, namo već sam imao 5 do 6 upita, sam imao što ćemo radimo sa dijelom Barske. Znači, što ćemo da radimo sa tim od parkiranih kola, da li da postavljamo one stubove, što da radimo da se to riješi. Građani mjesečno podnesu od 5 do 8 zahtjeva i uglavnom traže obnovu mobilijara i fasada, istakao je Đurović. G zgrada u kojoj se ja podigađa živim, znači ta zgrada je, da kažemo, ruglo što se tiče fasade, ali ja sam se trudio da uvrstimo u lice, ljepše lice Podgorice je bila akcija. Ta akcija, agencije. Ali tad su mi rekli da je ta zgrada ogromna. Mještani mjesne zajednice 13. jul za gradsku različito komentarišu stanje u njihovom dijelu grada. Možda neki kant imalo više. Imamo prodavnice, parkić, škola, tu mi je sve blizu. Donio je šavnika ovdje ispred Lazara, jedan bor, star je 50 godina. Evo, nedelju dana molim, jedini je bor preko Morače, da ga malo, jer imaju ono što ide ispod kože, pa će da se osuši. Đurović je naveo da je u G kvartu potrebno izgraditi teren i urediti drvorede kako grane ne bi padale po trotoarima. Poručio je i da bi komunikacije sa pojedinim gradskim službama morala biti bolja.
Građani Crne Gore u prosjeku posjeduju automobile koji su stariji od decenije, a Ministarstvo saobraćaja i pomorstva će krajem ovog mjeseca usvojiti izmjene i dopune pravilnika o tehničkim zahtjevima i na taj način zabraniti uvoz vozila starijih od 15 godina. Cilj je da se između ostalog smanji emisija izduvnih gasova dizel vozila. Prosječna starost automobila na crnogorskim drumovima je oko 16 godina, dok je u Podgorici prosjek oko 14,5. Kada investiramo u vozilo, zapravo ulažemo u svoju i sigurnost svih ostalih, ističe profesor Mašinskog fakulteta Sreten Simović. Kakvo god vozilo mi da imamo, realno moramo voditi računa o tehničkoj ispravnosti. To je suština. Znači, mi ne smijemo dozvoliti da nam se na putevima kreću vozila koja su tehnički neispravna. To koje su one godine proizvedeni je svakako informacija koja može biti bitna, ali je činjenica da ta tehnička ispravnost nama omogućava da budemo za značajan procenat bezbjedniji nego što bismo bili. Ekološki dio je posebno problematičan, ističe Simović i dodaje da Podgorica ima oko 88.000 registrovanih vozila, od kojih je oko 80% na dizel pogon. Izračunajte koja je to količina izduvnih gasova, odnosno koja je to količina kiseonika kojeg pod navodnim znacima nama uzimaju ta vozila da bi funkcionisala. Kad još dodamo i njihov broj fizički, da ih smjestimo toliko na realno ograničene prostore, pojavljuju se oni dodatni problemi koji ugrožavaju i sam prostor. Prema statistici, prosječno se tokom dana vozilo koristi svega oko pola sata. Mi realno dođemo do zaključka da li to nama vozilo treba ili ne treba, da li nam realno pravi više problema ili ne. Kad tu dodate one redovne troškove koje moramo odvojiti što se tiče popravki, zamjena servisa, goriva, promjene pneumatika, čega već ostalog, u suštini to su cifre koje često zanemarujemo. Uvozno ograničenje koje na snagu stupa 1. jula ove godine neće se odnositi na postojeća starija vozila, pa ona mogu da se obraćaju sve dok prolaze proces registracije, zaključuje Simović. A gradsko preduzeće Deponija sprovodi projekat otkupa otpadnih vozila. U cilju dodatne motivacije građana da recikliraju svoje vozilo, Deponija daje novčanu nadoknadu 200 eura po toni, kazuje pomoćnik izvršnog direktora gradskog preduzeća Deponija Ratko Pavićević u emisiji Lice Podgorice. Najavio je da planiraju povećanje cijena otkupa u saradnji sa nekom od lokalnih uprava ili državnih organa. Na deponiji Livade u Podgorici izgrađen je pogon za reciklažu vozila van upotrebe koji posjeduje najsavremeniju opremu za obradu ove vrste opasnog otpada. Pogon je zvanično otvoren i pušten u probni rad 29. septembra 2010. godine kada su i reciklirana prva vozila u postrojenju. Projekat se realizuje u nekoliko faza od prijave na sajtu, fotografisanja pa do preuzimanja vozila ukoliko nije u voznom stanju. Koliko je vozilo u voznom stanju, vlasnik može sam da ga doveze do deponije gdje se mjeri na našu ulaznu vagu, odradi se tih par koraka vezano za registraciju, mjerenje mase vozila i tako dalje i vrlo brzo se vrši isplata toga fizičkog lica koje je dovezlo auto. Nakon toga auto dolazi do pogona, vrši se dekontaminacija vozila, odnosno iz vozila se vade gorivo, kočiona, tečnost, motorno ulje, antifriz, znači oslobađamo ga svih tih fluida koje može da kasnije smetaju tokom rastavljanja auta. Najviše posla zaposleni u ovom sektoru imali su 2022. godine, kada je demontirano 229 vozila po cijeni od 400 eura po toni. 2023. 47 vozila, od kada je cijena niža i iznosi 210 eura po toni. Podaci su poražavajući jer su se umeđu vremenu pojavili pojedinci koji se privatno bave sličnim poslom, ali je upitno gdje završavaju dijelovi auta. Ovo sudim po tome što je mali broj vozila koje dolaze do nas. Svako to vozilo koje se nalazi ili na nekom parkingu, javnoj površini, privatnoj površini, sve je to jedna mikrocrna ekološka tačka. Da. Znači, mi smo svjedoci da postoji veliki broj vozila koji ruže izgled grada i nije samo stvar u tom estetskom dijelu. Stvar je u tome da li je skinut akumulator, da li su uklonjene te tečnosti. Svako to vozilo vremenom
zaraste. Kako bi zainteresovanim građanima olakšali proces prijave vozila za reciklažu, sve informacije dostupne su na sajtu preduzeća, kazao je Pavićević. Cilj je, poručuje Pavićević, da sa građanima suzbiju pojavu nelegalnih otkupnih vozila i da im omoguće da na legalan ispravan način zarade. Petina građana u Crnoj Gori ne vjeruje da se glasovi na izborima pošteno broje, a svaki drugi ispitanik vjeruje da su birači ucijenjeni kako da glasaju, dok četvrtina smatra da mediji ne izvještavaju fer o izborima. To je pokazalo istraživanje Centra za monitoring i istraživanje, koje će biti dio globalne baze podataka. Svaki drugi građanin prema istraživanju vjeruje da su izbori sprovedeni pošteno, a svaki peti da uglavnom nisu. 43% građana smatra da je glasanje u redu u smislu brojanja, dok četvrtina građana misli da mediji ne izvještavaju fer o izborima. Kad sve to saberete, vi dobijete nešto što se zove indeks izbornog integriteta, koji na u nekom rasponu od 1 do 5 u Crnoj Gori zapravo glasi 2,9. Sad ne znam kako, ovo je sad stvar već procjene i ocjene, neko je zadovoljan sa ocjenom 2,9 od 5, po mom nekom sudu mislim da s obzirom na važnost izbora i s obzirom na važnost izbornog procesa treba da težimo tome da prosto nivo izbornog integriteta i povjerenja u izborni proces bude značajnije više od ovoga. Istraživanje je pokazalo i da svaka druga osoba misli da su birači ucijenjeni kako da glasaju. Svaki peti kaže da se to non stop dešava, dakle da je to ta pojava uzela u velikoj mjeri maha, dok recimo 30% kaže da se dešava veoma često. 16,8% kaže da se uglavnom ne dešava, imate 25% koji kaže ponekad se dešava, znači onako u pitanju incidentna situacija. Prema istraživanju, muškarci i žene jednako glasaju, ali su muškarci više zainteresovani za politiku. Istraživanje je sprovedeno u okviru Crnogorske nacionalne izborne studije i izvještaj će, kažu u CEMIJU, biti dio globalne baze podataka. Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija usvojio rezoluciju kojom se zahtjeva hitan prekid vatre između Izraela i Hamasa. Sjedinjene Američke Države se suzdržalo od glasanja. Sve više ruskih raketnih udara na Kijev, uključujući nedane napade na električnu mrežu i infrastrukturu u regijama Mikolajiv i Odesa, slijede vijesti sa međunarodne scene. Savjet bezbjednosti UN-a usvojio je rezoluciju kojom se traži hitan prekid vatre između Izraela i Hamasa, te hitno i bezuslovno oslobođenje svih talaca. U prethodnim pokušajima stalne članice Savjeta bezbjednosti su ulagale veto, čime su onemogućavale usvajanje rezolucije o primirju u Gazi. SAD su do sada uložile veto 3 puta, dok su Rusija i Kina 2 puta blokirale američki prijedlog. Međutim, zbog sve većeg pritiska, SAD su danas odlučile da se uzdrže od glasanja i tako omoguće Savjetu bezbjednosti da zatraži hitan prekid vatre. Živimo u haotičnom svijetu sa supersilama koje su međusobno zavađene. Imamo situaciju nekažnjivosti gdje bilo koja država ili bilo koja oružana grupa misli da može da radi šta hoće jer nema odgovornosti. Upravo zato zalažemo se za mir između Rusije i Ukrajine, a također da se što prije desi prekid vatre u Gazi. Mora se poštovati povelja Ujedinjenih nacija, te teritorijalni integritet i suverenitet zemalja. Eksplozije i dalje odjekuju Ukrajinom, dok Rusija nastavlja sa intenzivnim raketnim udarima, odnosno nadzvučnim projektilima, tvrdi američka ambasadorka u Ukrajini Bridget Brink. Ukrajinska vojska potvrdila je da su rano jutros dronovi pogodili električnu mrežu u regijama Mikolajev i Odesa, što je rezultiralo prekidom struje. Gradske vlasti su zbog toga prisiljene da privremeno zaustavljaju saobraćaj, sve dok Rusija ne prestane sa snažnim napadima na ukrajinsku infrastrukturu. Ponovo domaće teme. Glavni grad na terenu uspješno primjenjuje principe održivog razvoja, kaže za gradsku rukovoditeljka Kancelarije za održivi razvoj Generalnog sekretarijata vlade Aneta Kankaraš. Važno je, naglašava, da pojedinac kroz društveno korisno učenje osvijesti značaj zaštite životne sredine. I pored toga što glavni grad predstavlja pozitivan primjer kada je riječ o održivom razvoju, ima prostora za unapređenjem. Umjesto ovih autobusa koje koriste fosilna goriva, ajmo da pređemo na električna. I tako uvijek ima stepenica više, ali mislim da lokalna samouprava dosta radi kada je u pitanju održivi razvoj i zaštita prije svega životne sredine i povezivanje tog socijalne i ekonomske dimenzije sa životnom sredinom.
Institucije pomažu lokalnim samoupravama da kreiraju svoje politike i usklade strateška dokumenta sa principima održivog razvoja, ali je, pored toga, naglašava Kankaraš, ključna uloga pojedinca. Svakog dana na najosnovnijim aktivnostima koje obavljate treba da razmišljate održivo, ali uvijek postoje ta rješenja koja će smanjiti pritiske na životnu sredinu, koja će vam obezbijediti dodatnu socijalnu dimenziju, poboljšati vaš ekonomski status. Tako da na dnevnom nivou svaki pojedinac mora da razmišlja o tome. Dobra koordinacija između državnih i lokalnih institucija glavni je mehanizam jačanja kapaciteta održivog razvoja, poručila je Kankaraš. Poduričku publiku do kraja sedmice u gradskim institucijama kulture očekuje dinamičan i zanimljiv program, predstave, filmske revije, izložbe i koncerti. Dinamika kulturno-umjetničkih dešavanja u Podgorici nastavlja se još jednim izdanjem filmske revije Sano stvarnosti, posvećene reditelju i scenaristi, rođenom Podgoričaninu, Vlatku Giliću. Crnogorsko narodno pozorište i gradsko pozorište u srijedu 27. marta obilježit će Svjetski dan pozorišta čitanjem tradicionalne poruke i izvođenjem predstava Jerma na velikoj sceni Nacionalnog teatra i predstave Natpop Kojović u produkciji gradskog pozorišta i festivala Budva Grad Teatar u Kicu Budo Tomović. Udruženje likovnih umjetnika Crne Gore na 79. tradicionalnoj izložbi u četvrtak 28. marta dodijelit će tri ravnopravne nagrade Milunović, Stijović, Lubarda, a prvi put ove godine i nagradu za mlade umjetnike do 35 godina. Na koncertu Crnogorskog simfonijskog orkestra posvećenom sovjetsko-jermenskom kompozitoru Aramu Hačaturjanu predstavit će se mladi violinista Luka Faulusi, a naši simfoničari nastupit će pod dirigentskom palicom maestra Srboljuba Dinića. Kulturno-umjetnički program u Podgorici ove sedmice zatvorit će izvođenje predstave Narodni poslanik Nikšićkog pozorišta u nedjelju 31. marta u Kicu Budo Tomović. To bi bilo sve u prvom dnevniku, naredni od 22 sata i 30 minuta. Slijede meteo i sportske aktuelnosti, a vašoj pažnji od 21 sat i 15 minuta preporučujemo emisiju Referat voditelja Marka Vešovića, a gošće je izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. Ostanite uz Gradsku, doviđenja.